U okviru kampanje Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije Čuvajmo jedni druge, posvećene opštoj bezbednosti starijih lica, u Klubu za stare u parku u Staroj Pazovi održana je tribina na ovu temu. Kampanja se sprovodi kroz niz preventivnih aktivnosti sa ciljem podizanja svesti građana, naročito starijih osoba, o bezbednosnim rizicima, načinima samozaštite, zaštite lične imovine i unapređenja bezbednosti u saobraćaju. Posebno se ističu savjeti o zaštiti od prevara, koje su jedan od najčešćih vidova ugrožavanja starijih osoba. Jako su fine i treba to malo više širiti i kultivisati među ljudima, posebno prema starijim. Ja sam sad u udruženju penzionera Nove Pazove, tu sam sekretar i onda imamo te naše aktivnosti i malo je ovo postaklo za ljude koji su u godinama, koji žive sami, da ih na neki način evidentiramo kako bi mogli da ih upućemo u centar ili da dolazi služba kod njih da ih obilaži. Ove tribine nama znače mnogo, jer iako je neko imao nekih problema, nije znao kome i na koji način da se obrati. Sada smo čuli, sada ćemo po mesnim udruženjima da organizujemo također ovakve tribine da bi se to proširilo. Dragan Vranjiš, zamjenik komandira policijske ispostave u Novoj Pazovi, istakao je važnost saradnje građana sa policijom u cilju sigurnosti, dok je Dušica Jovanović iz Centra za socijalni rad upoznala sve prisutne o uslugama i nadležnosti centra sa naglaskom na podršku starijim osobama kroz različite socijalne programe i usluge. Kao što znate, 1. oktobar je Međunarodni dan starih osoba. Inače, ceo oktobar je mjesec u kome se posebna pažnja posvećuje starim osobama, pre svega i njihovoj socijalnoj, ekonomskoj i svom ostalom drugom statusu. Ono što je bitno, Centar za socijalni rad Stara Pazova ne posvećuje samo jedan mjesec brigu o starima ili jedan dan u godini. Mi smo tokom cijele godine, u našoj nadležnosti je briga o starima i mi tokom cijele godine i svoje nadležnosti pružamo odgovarajuće usluge i mere starim licima. Partneri u realizaciji ove kampanje su Centar za socijalni rad Stara Pazova, Udruženje penzionera Stara Pazova, Udruženje građana 13. maj, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj i druge organizacije.